Poštovani potpredsedniče Skupštine, dame i gospodo, cenjeni gosti, prijatelji Matematičke gimnazije, veliko nam je zadovoljstvo da vas pozdravimo danas, kada svečano dodeljujemo medalje i pehare pobednicima dva međunarodna takmičenja. Osme juniorske Balkanske olimpijade iz informatike i drugog kupa Matematičke gimnazije koja su se održala u našoj školi. Generalni pokrovitelj drugog kupa Matematičke gimnazije je Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija, a generalni sponsor je Pireus banka. Želimo da napomenemo da će se ova svečana akademija uživo prenositi na sajtu Narodne skupštine Republike Srbije www.parlament.rs. Ovogodišnji domaćin juniorske Balkanske olimpijade iz informatike je Srbija. 40 takmičara iz Srbije, Rumunije, Bugarske, Makedonije, Grčke, Moldavije, Bosne i Hercegovine i Tadžikistana oprobali su svoja znanja i veštine u dvodnevnom takmičenju iz informatike. I ove godine Matematička gimnazija je organizovala međunarodno takmičenje pod nazivom Kup Matematičke gimnazije. Na takmičenju je učestvovala 21 ekipa iz 13 zemalja – Bugarske, Hrvatske, Nemačke, Kazahstana, Makedonije, Crne Gore, Poljske, Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, Rumunije, Rusije, Srbije, Slovenije i Velike Britanije, sastavljenih od dece uzrasta do 16 godina, koji su se takmičili u znanju iz matematike, fizike i informatike. Matematička gimnazija je jedinstvena srednja škola u Srbiji, specijalizovana za učenike talentovane za matematiku, informatiku i prirodne nauke. Škola je osnovana 1966. godine, a od 2004. godine obuhvata i dva završna razreda osnovne škole. Učenici naše škole do sada su osvojili više od 350 medalja na raznim međunarodnim takmičenjima, što je redak, čak i jedinstven uspeh neke škole u svetu. Ovakva reputacija i iskustvo na međunarodnim takmičenjima ohrabrili su nas i pomogli nam da se upustimo u organizovanje kupa Matematičke gimnazije. Cilj takmičenja je popularizacija i podsticanje razvoja matematike, fizike i informatike kod darovitih učenika pozvanih timova, kao i saradnja i druženje talentovanih učenika iz Srbije sa svojim vršnjacima iz drugih zemalja. Želeli smo da predstavimo našu zemlju na najbolji način budućim uspešnim naučnicima i poslovnim ljudima. Nadamo se da će svi učesnici osme juniorske Balkanske olimpijade iz informatike i drugog kupa Matematičke gimnazije i njihovi lideri iz naše zemlje osim osvojenih medalja nositi i lepe uspomene. Trudili smo se da vam budemo dobri domaćini, a ako se naša saradnja nastavi, bit ćemo srećni i zadovoljni. A sada će nam se obratiti naš direktor, profesor Srđan Ognjanović, čovek bez čijeg entuzijazma i posvećenosti ovakva ideja nikada ne bi zaživela. Molim aplauz. Dragi učesnici takmičenja, poštovani gosti, imam čast i zadovoljstvo da vas u ime učenika i nastavnika Matematičke gimnazije pozdravim i zahvalim se što ste došli na večerašnju svečanost. Takođe koristim priliku da se zahvalim predsednici Skupštine Republike Srbije na gostoprimstvu koje nam ukazala u ovom predivnom domu. Posebno pozdravljam naše goste, mlade i talentovane učenike iz 17 zemalja i njihove nastavnike, i zahvaljujem se što su se odozvali našem pozivu za učešće u ovom takmičenju. Nadam se da su se u Beogradu osjećali prijatno, da su stekli nova poznanstva i prijateljstva i da će ove pozitivne uteske preneti svojim drugovima i prijateljima u svojim zemljama. Kup Matematičke gimnazije postaje tradicionalno takmičenje i verujem da ćemo saradnju sa školama sa kojima je ona započeta prethodne dve godine, nastaviti i produbiti i sledećih godina. Čestitam svim pobednicima i osvajačima medalja, mada je na našem kupu prvenstveni i najvažniji cilj druženje, upoznavanje, prijateljstvo. Zahvaljujem se svim sponsorima, pre svega Pireus banci, bez čije pomoći ne bismo bili u prilici da okupimo ove divne, mlade devojke i mladiće. Želim vam svako dobro, hvala.
Sada bih pozvao akademika, profesora doktora Ninoslava Stojadinovića, potpredsednika Narodne skupštine Republike Srbije, da nam se obrati. Mlade dame i gospodo, učesnici ova dva takmičenja, imam veliku čast i osobito zadovoljstvo da ispred Narodne skupštine Republike Srbije pozdravim sve učesnike drugog kupa matematičke gimnazije i osme juniorske balkanske olimpijade iz informatike. Posebno bih želeo da se zahvalim učesnicima iz 17 zemalja, znači učesnicima iz inostranstva, iz cele Evrope, za njihov napor da dođu u Beograd i doprinesu uspehu ove manifestacije. Siguran sam da su organizatori uspeli da pripreme veoma dobar i sadržajan program koji je bio velikog interesa i koristi za sve od vas. S obzirom da dolazim sa univerziteta kao profesor iz informacionih tehnologija, želeo bih da vam ukažem na par stvari. Oblasti iz kojih se takmičite, fizika, matematika, programiranje, informatika su ključ savremenog razvoja nauke i tehnologije u svetu. Imajte to na umu. Druga stvar koju želim da vam kažem, da ukažem, ovo je samo prvi ciklus takmičenja u kojima učestvujete. A slede novi ciklusi tokom vaših studija na prestižnim univerzitetima u svetu, kasnije na vašim radnim mestima u renomiranim kompanijama širom sveta. Naravno, ta takmičenja će poprimiti druge oblike. Prosečna ocena, nagrade za diplomske radove, magistrature, doktorate, novi patenti, novi proizvodi, softveri itd. Nešto važno što sam uočio je da osim nekoliko izuzetaka, tu mislim na Nemačku, Veliku Britaniju i verovatno Švedsku, svi dolazite iz zemalja za koje je karakterističan sve veći trend odliva najboljih, najmlađih kadrova. Na vama je da taj trend zaustavite, ne u smislu da mladi ne odlaze. Treba da odlaze, treba da razmenju iskustva, da se edukuju, da stiču nova zvanja i znanja, ali i da se vraćaju i da dižu tehnološki nivo zemalja iz kojih potiču. Nadam se da će ovo takmičenje ostati u sećanju ne samo zbog postignutih rezultata, medalja, plaketa itd., već i zbog obnavljanja starih i uspostavljanja novih prijateljstava, naravno atraktivnog društvenog programa i gostoprimstva ljudi u Beogradu. Koristim priliku da vam poželim prijatan ostatak boravka u Beogradu i da izrazim uverenje da su drugi kup matematičke gimnazije i osme juniorske balkanske olimpijade iz informatike bili veliki uspeh za sve od nas. I na samom kraju par reči na engleskom. Enjoy the rest of your stay in Belgrade and have a nice and safe trip back home. Thank you for your attention. Zahvaljujemo se akademiku, profesoru doktoru Ninoslavu Stojadinoviću, potpredsedniku Narodne skupštine Republike Srbije, a sada molimo da se obrati profesorka Irini Reljin, specijalni savjetnik ministra trgovine, turizma i telekomunikacija, koji je generalni pokrovitelj drugog kupa matematičke gimnazije. Gospodo, poštovane koleginice, kolege i još uvaženi naši đaci i verovatno budući studenti. Meni je posebna čast da prisustvujem dodeli nagrada na jednom ovako važnom takmičenju. Posebno zadovoljstvo je što u ime Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, koje je pokrovitelj ovog skupa, mogu da izrazim svoje divljenje onim što ste vi postigli ovde.
Posebno bih želela da čestitam upravi Matematičke gimnazije u Beogradu, čiji sam nekad pre koju godinu bila i ja đak, da poželim da se ovakvi skupovi održe dugo u budućnosti, jer ovo zaista predstavlja nešto što nam pokazuje da sve naše muke, ako su to muke, postaju slatke i da su imale zaista cilj. Želela bih da kažem svim učenicima, da čestitam svima, ne samo pobednicima, nego svima koji su učestvovali, jer to je velika stvar, da radite u oblasti koja je vrlo propulzivna danas, da možete da radite u bilo kojoj oblasti, da pomerate granice u ovom svetu, ne samo u matematici, fizici i recimo informatici, već sa tim svojim znanjima da pomerate granice u svim drugim, i u humanitarnim, i u medicinskim, i u svim drugim naukama. Još jednom želim vam sve najbolje, mnogo uspeha u budućem radu, mnogo uspeha na budućim studijama i nadam se da ćemo vas i viđati kao naše buduće studente takođe. Sve najbolje. Zahvaljujemo se gospođi Irini Reljin. Veliku zahvalnost dugujemo generalnom sponzoru drugog kupa Matematičke gimnazije, Pireus Banci. Molimo generalnog direktora i predsednika Pireus banke, gospodina Neoklisa Neokleusa, da pozdravi učesnike kupa. Thank you. This is an international event, so I ask for your understanding in speaking in English. Razumevanje što ću govoriti na engleskom. Velika je čast imajući u vidu da predstavljam moju banku, Pireus banku, da govorim danas ovde, na ovom podijumu, za ovom govornicom, u ovom istorijskom zdanju Narodne skupštine Srbije, kući demokratije u Srbiji, da se obraćam sa ovoga mesta vama. Dragi potpredsjedniče Skupštine, predstavnici Skupštine, dragi učesnici u ovom takmičenju, velika je čast biti ovde na završetku međunarodnog takmičenja, toliko talentovanih i nadarenih učenika iz mnogih zemalja. Takođe, veliko mi je zadovoljstvo što nakon tridecenijske pauze Beograd je ponovo domaćin kupa u oblasti matematike, fizike i informatike po treću godinu za redom. Kroz učestvovanje u takmičenjima, kao i u sportu, stičemo bolje razumevanje za fair play. Time se takođe ljudi podstiču da prihvate sebe i drugi da postaju sve bolji i bolji. To je istinska ljudska priroda, biti pravi borac, učestvovati na takmičenju. To nas u Pireus banci čini ponosnim, to što smo pokrovitelji ovog skupa. Ponosni smo što postoji ta veza između nas i Matematičke gimnazije, jer to je škola koja se može ponositi uspehom svojih učenika tokom proteklih pola veka, od posebnog značaja za ovu zemlju. Matematička gimnazija je primer za sve one u oblasti koji su aktivni u oblasti obrazovanja i za svako društvo ključ uspeha leži u kvalitetu obrazovanja. To je najbolja investicija u budućnost i najsvetlija nada za svaku zemlju. I na kraju balade, mi smo ono što znamo. U ime Pireus banke želim da čestitam svim učesnicima. Svi ste pobednici. Hvala vam.
Kažu da matematika i muzika imaju dosta sličnosti. Poštovane dame i gospodo, dozvolite nam da vas odvedemo u tajni svet muzičkog blaga. Poslušajmo poznatu numeru u izvođenju Kristine Savić. Fell down in your fire.
sada sledi najsvečaniji trenutak današnje svečanosti. Proglašenje najuspešnijih takmičara. Sertifikate svim takmičarima i medalje najuspešnijima uručit će gospodin Srđan Ognjanović, direktor matematičke gimnazije. Prvo ćemo uručiti sertifikate i medalje učesnicima 8. juniorske Balkanske olimpijade iz informatike. Molimo da izađe ekipa iz Bosne i Hercegovine. Lideri Azra Avdić i Brankica Jokić i učesnici Muamer Parić, Tarik Ruždić, Marko Pezer i Dragan Rašeta. Bronzanu medalju osvojili su Muamer Parić i Dragan Rašeta. Čestitamo. Pozivamo sada ekipu iz Bugarske, koju predvode lideri Anton Čikov i Petar Jordanov, a koju čine Emil Indžev, Viktor Terzijev, Ivan Ivanov i Ivan Ganev. Srebrne medalje osvojili su Viktor Terzijev, Ivan Ganev i Ivan Ivanov. Zlatnu je osvojio Emil Indžev. Pozdravimo još jednom ekipu iz Bugarske. Pozivamo ekipu iz Grčke, lidere Terzidu Teodoli, Ikipouridis Evangelos i učesnike Stefanidis Kiriakos, Karathodoros Hristos, Kokoris Teodoros i Filosidis Stavros. Čestitamo još jednom ekipi iz Grčke, a sada pozivamo ekipu Makedonije u sastavu Mile Jovanova i Vladislava Bidikova kao lidere i učenike, Dušana Terzića, Dmitra Bajraktova, pardon, i Mateja Golubovića. Bronzane medalje osvojili su Dušan Terzić i Dmitra Bajraktov. Thank you.
pozdravimo još jednom ekipu Makedonije. A sada pozivamo ekipu iz Moldavije, lidere Čistruga Georgije i Turkanu Kalin i učesnike Moglan Mihaji, Umanski Janes, Dumbrava Georgije, Kojokaru Gabriel. Pozdravimo još jednom ekipu Moldavije. Molimo ekipu Rumunije da izađe. Lidere Ionel Vasile Pitrada i Eugen Nodea i učenike Aleks Tatomir, Kostin Andrei Onkescu, Bogdan Kretu i Livija Magureanu. Srebrne medalje su osvojili Aleks Tatomir i Bogdan Kretu. Zlatne medalje su osvojili Kostin Andrei Onkescu i Livija Magureanu. Pozdravimo još jednom ekipu Rumunije. Srbiju su na 8. juniorskoj Balkanskoj informatičkoj olimpijadi predstavljala dva tima. Pozivamo prvi tim, lidera Jelenu Hadžipurić i učenike Filipa Vesovića, Vladimira Milenkovića, Svetslava Gajića i Filipa Ćosovića. Bronzane medalje osvojili su Filip Ćosović i Svetslav Gajić. Srebrnu medalju osvojio je Vladimir Milenković, a zlatnu medalju osvojio je Filip Vesović. To je bio naš prvi tim, a sada pozivamo drugi tim iz Srbije, lidera Jasminu Dobrić i učenike Aleksandra Ristivojevića, Đorđa Anđelkovića, Andreja Jakovljevića i Aleksu Milisavljevića. Bronzane medalje
osvojili su Andrej Jakovljević i Aleksa Milisavljević. A sada pozdravimo tim iz Tadžikistana, lidera Aleksandar Ismatov i učenike Solegđon Ruzibojev, Šuhrat Huseinov, Nodir Daminov, Manučer Tursunov i Kudratulo Azizulohi. Srebrne medalje su osvojili Nodir Daminov i Selegđon Ruzibojev. Molim vas još jedan aplauz za tim iz Tadžikistana. Pobednički tim 8. juniorske Balkanske olimpijade iz informatike je tim Rumunije, sastavljen od učenika Aleks Tatomir, Kostin Andreji Oncescu, Bogdan Kretu i Livija Magureanu. Molimo profesora doktora Zoranu Lužanin, pomoćnika ministra sektora za razvoj, obrazovanje i međunarodnu prosvetnu i naučnu saradnju, da uruči pehar pobedničkoj ekipi. Molimo pobednički tim da izađe da primi pehar. Idemo još jednu zajedničku fotografiju sa pobedničkim timom, timom Rumunije. Hvala ekipi Rumunije.
Ove godine, pored Društva matematičara Srbije, organizaciju su podržale kompanije Microsoft Razvojni centar Srbije, PS Tech, Devana Technologies, kao i Matematička gimnazija iz Beograda. Molimo predstavnike Microsofta, PS Tech i Devana Technologies da izađu i prime zahvalnice. A sada poslušajmo još jednu numeru u izvođenju Kristine Savić. Sada ćemo podeliti sertifikate i medalje učesnicima drugog kupa matematičke gimnazije. Molimo da izađe ekipa iz Bugarske.
Enčo Mišinev, Simeon Stojkov, Nikola Avramov, Viktorija Patiševa i lider Evgenij Ivanov. Bronzane medalje iz fizike su osvojili Enčo Mišinev i Simeon Stojkov. Srebrnu medalju iz matematike je osvojio Enčo Mišinev. Zlatnu medalju iz informatike osvojili su Enčo Mišinev i Simeon Stojkov. Molim vas još jedan aplauz za ekipu Bugarske. Pozivamo ekipu iz Republike Hrvatske. Ela Đimoti, Ana Geto, Krešimir Bestak, Jana Radanović i lidera Evu Špalj. Bronzane medalje iz matematike osvojili su Ana Geto, Krešimir Bestak i Ela Đimoti. Bronzane medalje iz fizike su osvojili Ela Đimoti i Jan Radanović. Zlatnu medalju iz fizike je osvojio Krešimir Bestak, a bronzanu medalju iz informatike osvojio je takođe Krešimir Bestak. Bravo za ekipu iz Hrvatske, a sada pozivamo timove Nemačke. Prvi tim u sastavu: Bjorn Dase, Johanna Ettingshausen, Jonathan Katz, Celine Liem i lidera Joachim Richter. Bronzanu medalju iz matematike osvojio je Bjorn Dase. Drugi tim iz Nemačke u sastavu: Aleksandar Merz, Robert Denkert, Branko Juran, Konstantin Skudler i lider Axel Gerhardt, molimo da izađe. Bronzanu medalju iz matematike osvojio je Konstantin Skudler. Srebrnu medalju iz matematike osvojio je Branko Juran. Zlatnu medalju iz matematike je osvojio Robert Denkert. Bronzanu medalju iz fizike je osvojio Branko Juran. Srebrnu medalju iz fizike su osvojili Konstantin Skudler i Aleksandar Merz. Zlatnu medalju iz fizike je osvojio Robert Denkert. Bronzanu medalju iz informatike osvojio je takođe Robert Denkert.
Pozivamo ekipu Kazahstana. Učenike Duisenga Lijeva Ajzahan, Pag Georgi, Kvan Ramir, Amantajev Danijar i lider Polijanskih Sergej. Bronzanu medalju iz matematike osvojio je Pak Georgi. Srebrne medalje iz fizike osvojili su Kvan Ramir, Amantajev Danijar i Pak Georgi. Bravo za Kazahstan, a sada pozivamo tim Makedonije u sastavu Miki Mitrevski, Gorazd Dimitrov, Karolina Trajkovska, Denis Rajkl i lidera Marija Mihova. Srebrnu medalju iz matematike je osvojio Miki Mitrevski, bronzane medalje iz fizike su osvojili Gorazd Dimitrov i Denis Rajkl, a bronzanu medalju iz informatike osvojio je Denis Rajkl takođe. Goru predstavljala su dva tima. Pozivamo prvi tim iz Crne Gore. Učenike Anđelu Gazdić, Jasnu Zeković, Aleksandru Milić, Andriju Rašovića i lidera Božu Bakovića. Bronzane medalje iz fizike osvojili su Jasna Zeković i Anđela Gazdić. Srebrne medalje iz fizike osvojili su Aleksandra Milić i Andrija Rašović. Sada molimo da izađe i drugi tim Crne Gore u sastavu Marka Brnovića, Ivana Stjepovića, Sare Glomazić, Stevana Đuraškovića i lidera Biljane Stojkanović. Bronzanu medalju iz matematike osvojio je Marko Brnović, a srebrne medalje iz fizike osvojili su Sara Glomazić i Marko Brnović. A sada pozdravimo tim Poljske u sastavu Krzizinski Mateuš, Urbanek Natalija, Piotr Strzezisk, Jakimova Tamara i lidera Jerži Šmit, Pivovarčuk Sabina i Marija Sarokina.
Još jedan aplauz za tim Poljske. A sada pozdravimo tim Republike Srpske, koji čine učenici Aleksa Racić, Mihajlo Vučić, Anđela Piljegić, Milica Štrbac i lider Irena Bojičić. Bronzanu medalju iz fizike osvojio je Aleksa Racić. Bronzanu medalju iz informatike osvojio je takođe Aleksa Racić. Molimo da izađe prvi tim Rumunije. Hvala lepo. Prvi tim Rumunije, Tudose Maria Aleksa, Savulescu Stefan, Nikolescu Razvan Kristijan, Nikulae Aleksandru Vladi, lider lica Elena Daniela. Bronzanu medalju iz matematike je osvojio Nikolescu Razvan Kristijan. Srebrnu medalju iz fizike osvojio je Nikolescu Razvan Kristijan takođe. Srebrnu medalju iz informatike osvojili su opet Nikolescu Razvan Kristijan i Nikulae Aleksandru Vlad i Savulescu Stefan, a zlatnu Tudose Maria Aleksa. Bravo za prvi tim Rumunije. Samo se vratite da se slikate. Bravo. A sada molim da izađe drugi tim Rumunije. Veliki aplauz za prvi tim. A drugi tim Rumunije sačinjavaju Gurita Vladimir, Nikolajescu Andrei Eugeniu, Patrasku Kristijan Bogdan, Spataru Andrei Raul i lider Tutescu Nelu Lucijan. Srebrnu medalju iz matematike je osvojio Gurita Vladimir. Zlatne medalje iz matematike su osvojili Nikolajescu Andrei Eugeniu, Patrasku Kristijan Bogdan i Spataru Andrei Raul. Ruska federacija učestvovala je sa dva tima. Molimo da izađe prvi tim Ruske federacije. Zaur Dathuzev, Ivan Bondarev, Gorb Roman, Šaripov Said i lider Karpenko Jurij. Bronzane medalje iz matematike osvojili su Gorb Roman i Ivan Bondarev. Bronzane medalje iz informatike osvojili su Šaripov Said i Ivan Bondarev, srebrnu Zaur Dathuzev i Gord Roman.
A sada molimo da izađe i drugi tim Ruske federacije. Arseni Skorkin, Karpenko Olga, Kukharčuk Ivan, Petevka Juri i lider Vladimir Šarić. Bronzanu medalju iz matematike osvojila je Karpenko Olga. Srebrnu medalju iz fizike osvojila je Karpenko Olga. Bronzane medalje iz informatike osvojili su Arseni Skorkin, Karpenko Olga i Kukharčuk Ivan. Bravo za tim Ruske federacije. A sada pozivamo prvu ekipu matematičke gimnazije, učenike sedmog razreda, u sastavu Lazara Korsića, Katarine Krivokuće, Tamare Ponjavić i Viktora Vladimira Mirjanića i lidera Milicu Živanović. Bronzanu medalju iz matematike je osvojila Tamara Ponjavić. Srebrne medalje su osvojili Katarina Krivokuća i Viktor Vladimir Mirjanić. Zlatnu medalju je osvojio Lazar Korsić. Bronzanu medalju iz fizike je osvojila Katarina Krivokuća, a srebrne medalje iz fizike su osvojili Viktor Vladimir Mirjanić i Lazar Korsić. Molim vas, još jedan aplauz za prvu ekipu matematičke gimnazije. A sada pozivamo drugu ekipu matematičke gimnazije da izađe. Ovu ekipu čine učenici osmog razreda matematičke gimnazije u sastavu Jelena Ristić, Isidora Radenković, Aleksa Peškir, Anastasija Ilić i lider Jelena Jevremović. Bronzane medalje iz matematike osvojili su Aleksa Peškir i Isidora Radenković. Srebrnu medalju iz matematike osvojila je Jelena Ristić, a zlatnu medalju iz matematike Anastasija Ilić. Bronzane medalje iz fizike su osvojili Jelena Ristić i Aleksa Peškir. Srebrnu medalju iz fizike je osvojila Anastasija Ilić, dok je zlatnu medalju iz fizike osvojila Isidora Radenković. Bravo za drugu ekipu matematičke gimnazije, a sada molimo treću ekipu matematičke gimnazije da izađe. Ovo ekipu čine učenici prvog razreda matematičke gimnazije. Ognjen Tošić, Nikola Rajičević, Milena Vuletić, Miloje Joksimović i lider Nataša Čaluković. Srebrne medalje iz matematike su osvojili
Nikola Raičević i Milena Vuletić. Zlatne medalje iz matematike su osvojili Ognjen Tošić i Miloje Joksimović. Bronzane medalje iz fizike su osvojili Ognjen Tošić i Nikola Raičević. Bronzane medalje iz informatike osvojili su Miloje Joksimović i Milena Vuletić, a srebrnu medalju iz informatike osvojio je Nikola Raičević. Zlatnu medalju je osvojio Ognjen Tošić. U ovogodišnjem takmičenju učestvovala je ekipa gimnazije Svetozar Marković iz Niša, i to u sastavu Dušan Živanović, Andrija Kolić, Stanislav Todorović i Bogdana Đorđević. Lider je Miloš Milosavljević. Bronzane medalje iz matematike osvojili su Andrija Kolić i Dušan Živanović. Srebrnu medalju iz matematike osvojila je Bogdana Đorđević, a zlatnu medalju iz matematike Stanislav Todorović. Bronzanu medalju iz fizike je osvojio Andrija Kolić, a zlatne medalje iz fizike su osvojili Stanislav Todorović i Dušan Živanović. Srebrnu medalju iz informatike je osvojio Andrija Kolić, a zlatnu medalju Dušan Živanović. Bravo za ekipu gimnazije Svetozar Marković iz Niša. Hvala vam puno. A sada pozivamo prvu Kragujevačku gimnaziju da izađe. Tim čine Bogdan Raonić, Milomir Stefanović, Mija Mijović, Marija Obrenović i lider Jelena Gajić-Banković. Bronzane medalje iz matematike su osvojili Milomir Stefanović, Marija Obrenović i Mija Mijović. Srebrnu medalju iz matematike je osvojio Bogdan Raonić, bronzanu medalju iz fizike je osvojio takođe Bogdan Raonić, zlatnu medalju iz fizike je osvojila Mija Mijović, a bronzane medalje iz informatike osvojili su ko drugi do Mija Mijović i Bogdan Raonić. Pozdravimo tim Republike Slovenije u sastavu Ana Štuhec, Filip Ljevar, Miha Rajter, Mitija Žalik i lider Ana Pušnik. Bronzane medalje iz matematike osvojili su Mitija Žalik i Miha Rajter. Bronzanu medalju iz fizike je osvojio Miha Rajter. Srebrnu medalju iz fizike osvojio je Mitija Žalik. Zlatnu medalju iz fizike osvojio je Filip Ljevar.
vam puno, a sada na kraju pozdravimo tim Velike Britanije u sastavu Tatjana Radivoj, Tariko Urida, Drenuša Gaši, Drilon Fera, Andreja Lazić, Omar Šarif i lidera Georgina, to jest Georgina Mihalidis i junior Guima Sarpen. Sada ćemo uručiti pehare najboljim timovima. Pobednik drugog kupa matematičke gimnazije iz oblasti matematike je tim Rumunija 2, sastavljen od učenika Gurita Vladimir, Nikolajescu Andrej Euheniju, Patrasku Kristijan Bogdan, Spataru Andrej Raul i lider tima Tutesku Nelu Lućan. Molim akademika profesora doktora Ninoslava Stojadinovića, potpredsednika Narodne skupštine Srbije, da uruči pehar pobedničkoj ekipi iz matematike. Hvala ekipi iz Rumunije. A sada, pobednik drugog kupa matematičke gimnazije iz oblasti fizike je tim Srbija 4. Učenici gimnazije Svetozar Marković iz Niša, učenici Dušan Živanović, Andija Kolić, Stanislav Todorović i Bogdana Đorđević. Lider je Miloš Milosavljević. Molim gospodina Neokleusa, predsednika Pireus banke, da uruči pehar pobedničkoj ekipi iz fizike. Matematičke gimnazije, kao i prošle godine, podržala je Pireus banka. Želimo da se javno zahvalimo gospodinu Neokleusu, predsedniku Pireus banke, i molimo ga da primi ovu diplomu zahvalnicu. Pobednik drugog kupa matematičke gimnazije iz oblasti informatike je Bugarska. Molimo da izađe tim Bugarske. Enčo Mišinev, Simeon Stojkov, Nikola Javramov, Viktorija Patiševa i lider Evgenij Ivanov. Molim profesorku Irini Reljin, specijalnu savjetnicu ministra trgovine, turizma i telekomunikacija, da uruči pehar pobedničkoj ekipi iz informatike. Još jedan aplauz za pobedničku ekipu. S
obzirom na dugogodišnju uspešnu saradnju između Matematičke gimnazije i Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, u ovom svečanom trenutku želimo da se zahvalimo ovom ministarstvu i uručimo diplomu profesoru Irini Reljin, specijalnom savjetniku ministra trgovine, turizma i telekomunikacija. Hvala vam na nesebičnoj podršci koju pružate našim mladim talentima. Posle svog ovog uzbuđenja oko dodele nagrada, red je da poslušamo i uživamo u još dve muzičke numere. Prvo poslušajmo Mambo Italiano, Dean Martin u izvođenju Slobodana Stefanovića, a onda You're the one that I want iz filma Grease u izvođenju Ivane Popović i Žarka Stepanova. Thank you.
dragi učesnici i uvaženi gosti, zahvaljujemo vam se što ste svojim prisustvom uveličali našu svečanost. Pozivamo vas na koktel koji će se održati ovde u centralnom holu gde ćemo nastaviti naše druženje. Hvala i mislim da smo svi zajedno zaslužili jedan veliki aplauz. Vidimo se sledeće godine.